Majevica je turistička destinacija prepoznatljiva po spoju bogatog kulturno-istorijskog nasljeđa, prirodnih ljepota i gostoljubivih ljudi. Rečeno je danas na predstavljanju završnih radova u Gornjim Humcima. Načelnik opštine Čelić, Admir Hrustanović, ocijenio je da je podrška u uređenju Humačkog jezera veoma značajna za razvoj turističkih potencijala ovog kraja. Evropska unija je u realizaciji njihovog projekta uložila 24.000 konvertibilnih maraka i to je samo početak sve stranije podrške turizmu na Majevici. Se nada da će u narednom periodu zajedno sa ovih pet opština biti veće ulaganje na području opštine Čelić kako i na području Majevice. Gro opštine Čelić se nalazi na području Majevice. Majevice je izuzetno čist kraj, izuzetno čista planina i zasigurno pješačke staze, biškriške staze, rov, liborovi i ostale stvari, čista priroda, može biti turizam jedna od glavnih oslonaca uz poljoprivredu u području opštine Čelić. Šef Kancelarije za saradnju delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Stefano Elero rekao je na današnjoj prezentaciji da je Evropska unija posvećena da pomogne ovako impresivne projekte iz oblasti turizma, koje je apliciralo pet majevičkih opština. Time je izražena svestrana volja za povezivanje i međuopštinsku saradnju u oblasti turizma. Delegacija Evropske unije kao prioritet stavlja razvoj turizma i razvoj određenih turističkih potencijala same Bosne i Hercegovine. Mi čvrsto vjerujemo da je ovo način kako treba da se radi, tako da ćemo uvijek pružati financijsku i tehničku podršku kako bi se realizovali sami zahtjevi i promovisali određeni potencijal. Zato čvrsto vjerujemo da će sam projekat i rasti i da će se razvijati i kako bi u budućnosti građani Bosne i Hercegovine imali što više mogućnosti, ali i imali kvalitetni život. Načelnik opštine Lopore Rado Savić ocijenio je današnji dan veoma važnim za pet majevičkih lokalnih zajednica Ugljevik, Teočak, Sapnu, Lopore i Čelić, jer bi ovo trebala biti početna tačka turističkog uvezivanja. Suština priče je u tome da Majevica kao prostor je administrativno podijeljena između dva entiteta i pet lokalnih zajednica, da ona treba funkcionisati u turističkom smislu kao cjelina, jer ako neki turista dođe na naše prostore, on bukvalno za dan može da vidi šta je to u jednoj lokalnoj zajednici. A ovako sa nas pet zajedno, sa jednom kompatibilnom ponudom koja je praktično zajednička, možemo da zadržimo ljude, da zainteresujemo ljude da posjete ove prostore na kojem se evo može naći različita kultura, tradicija, narodi, tako da je ovo dobar put. Naša saradnja sa delegacijom Evropske unije je uspješna i nadam se da će biti još bolje. Kroz promotivni film predstavljeni su i ostali realizovani projekti na lokalitetu Planinarskog doma Crveno brdo na području opštine Ugljevik, nekropole Stećaka Međeđa u opštini Sapna, izvora sumporne vode u opštini Lopori i Bosansko-kulturnog centra u Teočaku, koje, a sve sa ciljem unapređenja turističke ponude ovoga kraja. Radove iz ovih pet projekata finansira Evropska unija u ukupnom iznosu od 140.000 konvertibilnih maraka. Implementator Centar za promociju civilnog društva u saradnji sa partnerskom organizacijom HELP. Osim toga, pored Humačkog jezera, danas je upriličena i radionica o turističkim potencijalima regije Majevica.